Zašto se prijaviti za ovaj projekat i koji su njegovi benefiti? Pa ovako, znači, da ono što bi trebalo da bude nešto što će biti vetar leđa svim onima koji se budu prijavili na kao korisnici našeg projekta, to bi bila ta poslovna akademija. Tu će biti razni B2B sastanci između naše privrede i bosanske privrede, zatim istupanje na nekim zajedničkim tržištima. Nadam se da ćemo mapirati sva mala i srednja preduzeća i u jednoj i u drugoj državi. I također dotaći ćemo se čak i dualnog obrazovanja, koji je veoma bitan, bitan segment cijelog ovog projekta, upravo zbog tih nezaposlenih lica. Privrednici će naučiti da rade projekte, odnosno da pišu projekte, tako da ćemo vjerovatno imati više tih privrednika koji neće morati da traže pomoć od nekih institucija za pisanje projekata. Podićemo njihov kapacitet i njihove veštine i neka znanja, znači što će im olakšati sutra preduzećima da rade, a ne zaposlenima da se zaposle. Odlično. Gospodine Mališeviću, da nam kažete koje su aktivnosti predviđene ovim projektom koje su već završene, znači, a koje su preostale da se provedu? Mi smo na početku projekta, prethodno nekoliko mjeseci projekta smo proveli u izradi određenih temeljnih planskih dokumenata, obzirom da su ovi projekti izuzetno zahtjevni s aspekta administracije. Početkom 2022. godine kreću aktivnosti koje su direktne aktivnosti vezano za projekat u odnosu na korisnike projekta, to jest mala i srednja preduzeća i nezaposlene. Ono što će se dešavati jesu brojne radionice, jesu edukacijski sadržaj, jesu izrade određenih strateških dokumenata, izrada strategije organiziranja, strategije inovacijskih kapaciteta. Učit ćemo zaposlene, kao smo već rekli, da pišemo projekte, pokušat ćemo uvezati putem jedne B2B platforme koja će biti izrađena za potrebe ovog projekta. Tako da bit će masa sadržaja gdje će sve firme koje budu uključene u projekat naći svoj interes, uposleni će sigurno doći do novih poslovanja i do novih mogućnosti, kako da svoju firmu, svoje preduzeće, svoj proizvod plasira na tržište sa nekim novim, da tako kažem, poboljšanim uslovima. Znači, cilj je da se poveća konkurentnost firmi. Da bi se povećali konkurentnost, ne moramo tim kompanijama, njihovom osoblju dati određena znanja i vještine. Poznato je da mala i srednja preduzeća nemaju razvijene kapacitete za istraživanje tržišta. Jednostavno, oni kad narastu mogu to sami raditi, ali u ovoj fazi, dok još uvijek imaju relativno mali broj uposlenika, neophodno je da im povećamo te kapacitete, da ih naučimo kako da svoje proizvode plasiraju na strana tržišta. Tako da, evo, to su neke od osnovnih aktivnosti. Faktički od januara 2022. godine svakodnevno, svaki mjesec će se po nekoliko radionica dešavati gdje će biti uključeni naši korisnici. Ono što nismo rekli jeste da će biti uključeno 90 kompanija iz Srbije i Bosne i Hercegovine po 45 i to po 15 svakog od sektora. Također bit će uključeno i 40 nezaposlenih osoba. Prvenstveno ćemo gledati da to budu mlađe osobe koje sa novim vještinama mogu biti zaista konkurentne na tržištu rada i sigurni smo da će oni naći i među ovim firmama koje će biti korisnici projekta, a i među indirektnim korisnicima koji će moći koristiti određene alate, određene strategije i sve ono što ćemo uraditi u ovom projektu biti korisnici. Ko sve može aplicirati? Ko su ljudi koje pozivate danas? Osim što malo prije rekao ste da su to uglavnom mladi ljudi koje pozivate. Šta im sve treba da se prijave? Dokad traje prijava? Eto, da kažemo i te pojedinosti. Javni poziv je otvoren na web stranama partnera. Mogu se svi prijaviti kad govorimo o preduzećima koji spadaju mala i srednja preduzeća, tri sektora, metaloprerađivačka, drvna i prehrambena industrija, i koji se nalaze na projektnim područjima. Kad kažemo projektnim područjima, u Bosni i Hercegovini je to Sarajevska makroregija koja broji 32 općine i negdje oko 17% ukupne teritorije Bosne i Hercegovine, a u Srbiji je to Zlatiborski okrug sa 10 općina. Veoma razvijenih, tako kažemo, sigurno razvijenih. Kad govorimo o nezaposlenosti, oni koji su nezaposleni imaju mogućnost da se prijave, u zavisnosti od broja, naravno, određenih kriterija. Nemamo, tako kažem, kriterija koji su eliminativni u samom startu, ali ćemo pokušati i preko ovog broja koji nam je projektom da uključimo ljudi,
da bi zadovoljili sve one koji se jave. Kompanije koje žele da budu u projektu, dobro da su nastrojeno inovacijski, da imaju proizvode koji su u skladu sa zaštitom okoliša. Ovo je jedan segment koji je bitan u ovom projektu. Poznato vam je da su trenutno klimatske promjene i druge promjene snažno utjecale i utječu na život na zemlji. Mi želimo da i ovaj projekat i firme koje budu uključene i proizvodi koji budu tretirani u ovom projektu imaju i tu dozu održivosti. Tako da mi generacijama koje dolaze iza nas ostavimo dovoljno prirodnih resursa za njihov normalan i zdrav život. I evo za kraj da kažemo da su nedavno sajam u Turskoj, pored kompanije iz Bosne i Hercegovine, posjetile i kompanije iz Srbije koje su uključene u ovaj projekat. O čemu se tačno radilo na sajmu, koje su to kompanije učestvovali i koji su bili benefiti i ovog učešća na tom sajmu? Šta je bila i tema sajma? Ispred regionalne privredne komore to su bile tri kompanije, znači mi smo nekako pošli malim koracima na ovakvu vrstu događaja, ali smo imali tu sreću da su naše kompanije ostvarile značajne kontakte na sajmu sa turskim kompanijama. Uh-huh. Takođe smatram da je ovo jedan od, naravno čujem ja vas, ovo ja mislim trebalo bi da bude samo početak u ostvarivanju ovakvih vrsta povezivanja, ne samo naših i bosanskih kompanija, već istup na neko zajedničko tržište naših zajedničkih kompanija. Već imamo u planu i nešto naredno, također ja mislim da će biti Turska opet u pitanju. Sada ovog puta bit će poseta poslovnoj zoni u Antaliji, također ćemo voditi firme i iz Srbije i iz Bosne i Hercegovine. Sa kolegama iz Srbije gore. Iz kojih oblasti su bile kompanije iz Srbije, da kažemo i to, i koja je bila tema tog sajma i značaj, osim tog, kako vi rekoste malo prije, razmjene iskustava i poslovnih kontakata? Metalski sektor je bio zastupljen jer je bio sajam u bursi Bumate koji se tiče metala. Uh-huh. A benefiti, mi se nadamo da će naše kompanije uspjeti da ostvare neke poveznice sa turskim firmama. U redu. Hvala vam puno oboma na učešću u jutarnjem programu. Toliko što se tiče projekta Enhance, dakle podrška za unapređenje konkurentnosti i zapošljavanja. Ovaj projekat provode partneri, a nosilac je Privredna komora Federacije Bosne i Hercegovine. Čuli ste, poziv je otvoren za sve mlade nezaposlene osobe sa područja Sarajevske makroregije i Zlatiborskog okruga.